Hlatein bio je kandidat na posljednjim opštim izborima u Mijanmaru održanim 2010. godine. Ove godine mu nisu dopustili da se kandiduje jer njegovi roditelji nisu imali državljanstvo u trenutku kada se on rodio. On te tvrdnje odbacuje i kaže da je pravi razlog njegova vjera. Budistički nacionalisti ne žele muslimane u Mijanmaru ni u parlamentu. Njegove optužbe odnose se na Udruženje za zaštitu rase i vjere, odnosno Mabata. Ta grupa je poznata po antimuslimanskoj retorici. Oni pružaju podršku vladajućoj stranci koju podržava i vojska. Mi samo želimo zaštititi našu vjeru i naš narod. Ne pozivamo na ubijanje drugih. Te kritike ne stoje. Njihovi stavovi koje mnogi označavaju kao govor mržnje prolaze nekažnjeno. Vlada se našla na meti optužbi da popušta pritiscima ove grupe. Početkom godine vlada je, nakon protesta nacionalista, povukla prijedlog zakona kojim bi se nosiocima privremenih isprava omogućilo da izađu na glasanje. Tim potezom najviše su oštećeni pripadnici Rohinja. Na prošlim izborima Rohinje su mogle glasati. Sada ih država ne priznaje kao građane, suočavaju se sa neviđenom diskriminacijom. Neki ambasadori i predstavnici u Ujedinjenim narodima, uključujući i generalnog sekretara, zabrinuti su ovakvim razvojem događaja. UN upozorava na to da je korištenje političkog programa zasnovanog na rasi ili vjeri opasno, pogotovo u etnički raznolikim državama poput Mijanmara. Ali šteta je već pričinjena. Nijedna od dvije najveće stranke, ni vladajuća ni opoziciona, nije istakla ni jednog muslimana na izbornim listama. Hlatein kaže da je zabrinut za budućnost. Pita se ko će zastupati njegovu zajednicu.